Počelo je proširenje atarskog puta koji povezuje Senčanski i Bikovački put kako bi tokom trajanja radova kod Tehnokopa građani mogli da koriste ovu deonicu i time skrate put do grada. Zbog radova u zoni podvožnjaka u okviru izgradnje brze pruge, Senčanski put je kod Tehnokopa zatvoren od srede, što je meštanima tog dela grada ostavilo opciju da do grada stignu obilaznicom preko Palića ili da autoputem odu do petlje Subotica jug i isključe se na Bikovački put. Međutim, postoji i kraća varijanta doduše nekategorisanog atarskog puta koji u velikoj meri skraćuje putovanje. Lokalna samouprava je još u junu mesecu napravila atarski put kao poveznicu između Senčanskog puta i Bikovačkog puta u dužini od 2,3 km kako bi se građanima Malog Palića i Bunarića skratio put prema gradu, tako da oni suštinski ne moraju da idu preko Palića u grad, čime prave preko 25 km da bi stigli do samog centra grada. Dakle, ovom deonicom je to skraćeno nekih 5 do 6 km. Put širine 3 metra biće proširen na 4, što će omogućiti mimoilaženje dva automobila, dodaje Golubović, i napominje da će on biti redovno održavan tokom trajanja radova na Senčanskom putu. Prosto trebate gledati signalizaciju, ima znakovi, sve obeleženo sa obraćajnom signalizacijom, da kaže da je to obilazak, žuti su znakovi, znači da je tu zona radova. Iz lokalne samouprave napominju da su radovi na Senčanskom putu u nadležnosti javnog preduzeća Putevi Srbije. Svakako da ovi radovi treba da unaprede kako železničku, tako i saobraćajnu infrastrukturu grada Subotice i da omoguće u narednom periodu lakše kretanje građana Subotice i posetilaca grada Subotice. Kako su iz javnog preduzeća Putevi Srbije najavili, Senčanski put će za saobraćaj biti zatvoren do 20. novembra.